Uh, 8 sati 40 minuta, a pratimo vesti, pratimo informacije, o sad smo videli jedan predizborni sport i kaže, kaže, narod komentariše, kaže normalno posle predsjednika, u medijima najprisutnije u Srbiji porodica Ražnatović. Lala nema dana i meni to nije jasno ove, kada govorim o našoj profesiji, te... Uh, Mada mrdnem, ma ma, ma, u početku je bila samo ceca, ajde sa ceca, sada, Te Anastasija Ražnatović, ovo te ono, te veljko trudna mu žena, pa se porodi, pa su deset dana i mediji tablidi o veljku, pa tu titel neki incident, da li se potuku ili nije. Te je bilo veselje, dalje je korona ušla, dalje je ova voditeljka sa Pinka donela koronu i nije. Evo, jutro ceca ima koronu i njen sin veljko. Ja ne znam dalje, dalje je ceca podpredsednica, zamjenica predsednika, dalje ko je faktor u svo poštovanje, to niko ne spori kad je reč o tome da je ona najveća estradna ličnost Balkana, ali, boga mi, pretera smo u medijima, stvarno pretera smo. Nekada ranije postojao sabor, pričam o periodu od pre 40-50 godina, pa postojale veče novosti su bile kao neki tabloid, pa su postojale neka TV revija, TV novosti, sabor, tri magazina, osmica, četiri u vrglave. I tu poneka vest prođe i o estradnim ličnostima se izveštova. Međutim, danas ne samo pisani, štampani, elektronski, svakojaki mediji. Kaj je već deset dana porodica Ražnatović, barabar bar sa predsednikom Vučićem u medijima. E, mi smo želili ovde da ispoštujemo neku drugu vrstu muzike. Okej, okay. neko ne spori, naša je sa Juga Srbije najveća estradna ličnost, ali postoje neki umetnici koji vredno rade i koji su radili, koji se spremaju za neka dela i neki ljudi koji zaslužuju takođe da se u njima reč dve progovore. Maestro Zoran Andrić, Srpska omladinska filharmonija, spremaju se najveći za veliki koncert na Bubnju. Da bi se taj koncert realizovao, treba da se radi vredno i sprema. A radili su i tokom korona na način na koji su mogli da rade, onako na daljinu. Maestro, dobro mi došli. Dom bolje vas našli, Žiko. Pa evo, kakav uvod, hvala. Pa uvod, je, stvarno, evo, jutro slistam sve vesti, cece ima koronu, CC. Ja sam pa deset da. sajtova, deset, a najgore od svega kad pođem na društvene mreže, kao reklama, kao reklama, kao reklama, pa dosadni vrati. To se brate. samo napomenulo, čak ni kod Marića nije to bilo dugačko, samo je izašao naslov, Ali ti si baš napravio, da kažem da se na doktorsku disertaciju. Ne, od jutro, do ne od, maestro, od jutro stražim vesti i, i sad dok ide prilog, dok su gosti, ma šta da okrenem, uvek izbija to. Pa reko, a mambe ljudi, nema Vučića a, toliko koliko njih. Izgleda da je tako. Pa dobro, ja, evo, hoće da ukinu. Eto šta je bilo, recimo, ajde to što je bilo Stani Pani, Desanka Maksimović, to je stvarno takav nonsens i takva, takva glupost da se okjena, ali Desanka je bila u pravu. I bilo je to e, u nekoj sa... zemlji. Ali Hibacu maestro, a, ovo sa ukidanjem Desanke je a, obelodanilo ko je sve nestao e, iz nastavnog programa. Pa ću sad vama da kažem, nestali su svih godina tiho, a da nismo ni znali. Epska pesma Boj na Mišaru, pa Gundulićev Osman, pa Domanovićev Vođa, pa Branko Radičović, Đački rastanak, više se ne izučava, strašen, pa strašen. Uh, Ruski klasici, Gogolj, Revizor, da. Rat i mir, onda Tihi don, Šlahova, pa, mnogo, mnogi pesnici, uh, Ričević Kamena, pa onda Duško Kovačević, Balkanski špijun, Mat... Um, Andrić, također, Alponto, mnogo toga... Ivo, Andres, Ivo Andrić, da. Mnogo toga, <laughs> Evo, i Hemingway, Starac i Hemingve, More, i to se više nuđe. Čujem da će u, u biblioteci dakle, biti danas... Dakle, u, u toj reformi, maestro, Evo. prosvete i obrazovanja, koju, koju nismo pratili u posljednjih 20 godina, sve ovo nestalo. Strašno, čujem u biblioteci će danas u Stevan Sremac biti Dostojevski, Tolstaj, uh -huh. nešto... Da hoće. Jel tako, to je... Evo, šta sad ću vam kažem neka, šta će ...neka izdržala. Baš sam video kod tebe u Kajronu. E, je jeste, danas... Da. Uh... Danas tačno, tačno Tako, u biblioteci. Tako, baš da, da, da odnem da vidim. Znaš kad su pitali Bernanda Šoa? U ruskom kutku, dakle, izložba Dostojevski tolstvo u isložba, kutak, da. srpskoj kulturi, da. autorke Nataša Bulatović, mi će da. zanimljivo svakako. Ovo, kad su pitali, to sam davno čuo, bio sam mlad, Bernanda Šoa. Dobro, gospodine Šoa, kažete, ko je za vas najbolji pisac? On stane malo, razmislio se i kaže Tolstojevski. Tolstojevski? Genijalno. Kako si mislio Tolstojevski? Da. Da, spojio je. Da, da, da. da, da. <laughs> Žikao pa, evo, najavio si da, bit će to 6. augusta ili tačnije dan pred početak besplatnog programa Nišvilj festivala ovaj, kako sam obavešten e, ovog filmskog festi pozorišnog festivala, mm -hmm. to Ivan pravi taj neki uvod, a glavni počinje izgleda od 13. I uvek Ivanu kažem, maman Ivana, zašto mene bre nekad ne, po ne pomeneš, ja tebe uvek pomenem. Šalimo se, mi smo veliki prijatelji ovaj, u emisiji. Jel, ako hoćemo ruku na srce, nas dvojica radimo stvarno najveće programe da se ne lažemo, tako da... <laughs> Jesto, Gledamo ove nekog... snimke, zaista Aa, fantastičan ambijent. Je, da, to je od ove godine staba tmata. Žiko, e, tako da sam planirao da to bude 6. augusta i, i, i ovaj, naravno na svim pozivnicama, one koje se štampaju, to je mm -hmm. besplatan je koncert, naravno, uh, biće to ću se sa gospodnom Tijodorovićem konsultovati i sa, da kažem, gradskim štabom, šta da napišemo, ovaj, bit će, poštovat ćemo mere ovaj, distance. Jel, evo, vidiš... No, ja neće... mislim da neće biti potrebe pa, maestro Žiko, ali vidiš, eto, ovako sporadične stvari se dešavaju. Pa neko čak kaže da će toga biti sporadično, verovatno, neće pandemijski, ne znam kako, biti možda i septembru i jesen. I ali, ali maestro, ajmo sada ja... A to ne sušam. treba da život stane. Tako je, o to, tome i Bata Tijudorović. Koliko da. god možemo, pridržavat ćemo se nekih mera, ali ne treba panika, nema razloga za paniku, virus je oslabio dosta, a dešavat će se, nažalost... Ruku na srce, bubanje je lep, Oni, ja, mi ćemo tamo obeležiti faktički onako nekim, onim naš kastom, znači tu gde je, recimo, kredom, tu se ne sedi. Pa nek bude, ne mora metar na, ne i nešto. Neće biti potrebe do tada, pa, ajmo. Pa, pa, pa dobro, daj Bože, ali ne, ne znam. Evo ja lično imam i masku kod sebe i rukavice nosim, jel negde, ne može da se uđe. Ja opet Tako. mislim, ne znam, ne, ali nikad ja žiko, evo, mi smo sad na jednoj razdaljini, Ja dobro imam, vozim svoja kola, ja nigde nisakim kim nisam onako blizu. Nikada nisam bio u gužvi, ni kao mlad nisam voleo gužvu, diskoteke i šta ja znam. Uvek sam bio na distanciji. Gužva je iza mene publika i ispred mene orkestar poredak. To je. <laughs> da. E, na repertuaru će biti Beethoven. Da, Žiko. Isključivo Beethoven. Isključivo. A zašto, Žiko? Ne, mi se... On je, je rođen 1770. -e. 250 godina od rođenja Beethovena, Žiko slovima i rečima, bit ćemo prvi na kugli zemaljskoj koji će obeležiti njegov omaž. Tati omaž Beethovena. Prvi na kugli, zašto? Zato što pratim dobro situaciju u kulturi i to neće Italija do avgusta meseca imati, ni Francuska, ni Engleska još manje, Pa čak mislim ni Austrija i Nemačka, da ne pričamo o Americi. Bićemo prvi, bukvalno prvi na kugli zemaljskoj koji ćemo dati, ponavljam, omaž Beethovenu u čast. Muzika može promeniti sve. To je podnaslov. Da, to je podnaslov, to je njegov citat i naravno to je ciklus koncerata koji je počeo od 2018. Muzika, u stvari, sa vokalnim strunim delom 2016. muzikom za ljubav i mir u svetu. Ali njegova muzika može... I to je tačno ja, Žiko. čudo je taj Beethoven, ajde uz Mozarta, genije. Prosto je neshvatljivo danas kada slušamo njegovu životnu priču. Čovjek koji je bio nadlu maestro, tako maestro. <laughs> on je bio... Kako da kažem, <laughs> kako ja sebe nazivam kolerikom. On je bio ko kolerik, ali on je, on je bio prek čovek. Znamo to sad, mnogi mu zameraju što je svoju, kako se već, znači to mu je snaja od brata da. žena. Kad mu je brat umro, pa je bratanca te on da, pri, da, da prisvoji, da, da ga on čuva. On, on se je ljubavisao posle smrti sa, sa svojom snajom, ali ona ga izbjegavala. Znam jedan, čitao sam nešto, u nekoj banji, u, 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 tada je bila češka ili slovačka mislim da je ne, u Karlove u češkoj da li je Karlove vare ili var moguće i oni su trebali da se nađu u tom hotelu šta ja znam ona nije došla dolazila je milicija on je sve polupao inventar U, u, u toj sobi i sve napustio i tako. E, to sad... vek, da, samnetu, vidim, to je 18. vek, ljudi. Da, u 18. vidite šta je Šta je značila i kako se ovaj ljubav i ljubomora ili šta je ovaj manifestovalo. Ali ipak latini su rekli, kod lice ti ovi, non lice bovi. Što priliči Jupiteru, ne priliči volu. A Beethoven je bio nesumnjivo Jupiter. Jer ako je mogo, kada je knježeva povorka išla, Ovaj, a on šeta sa Geteom. I sad Gete, veliki Gete, naravno, ovaj u ovde, u ovoj sferi, ovaj u ovoj. Skloni se u stranu i nakloni se knezu, ne mogu sad tačno da setim kako se zvao knez, a Beethoven nastavi, to je divno, dobro, to je, to je, to je stvarno, kako da kažem, antologija. I sad knez ga stani pozdraviti, gospodine Beethoven, ja vas poštujem, ali kako to da niste se sklonili u stranu kada prolazi knježeva povrka? A onda mu on odgovori one reči, poštovani knježe, to što jeste, postali ste slučajem, dok ja svoj položaj dugujem samom sebi, mm -hmm. knježeva je bilo i bit će ih, a Beethoven je samo jedan. Da. Inače, da znaš i ovo, Žiko, on se obično potpisivao, da li verovatno ali kad je tražio donatora mecena, on se je potpizivao uh, ponizni Beethoven ili Obidion Servant of Art, ponizni sluga umetnosti, Ludvig van Beethoven. Da, bi je to. Mnogo je jača ličnost od Mozarta, iskreno rečeno. Uh, uh, da, dobro, u... Mozart je u svetu klasične muzike broj jedan, to ne prikosnoveni broj Pa ne, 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 pa... Mm, Žiko možda za neke, za, za neke na kažem, amatere, ali ako gledamo sa strane... Uh, uh, jer oni su blizu, to je razdoblje blizu kompozi kompozicijone tehnike. Mozart je rođen 1791. I, i, i ne, on je umro 1991. Pardon, da, ja sam 200-godišnicu smrti 2000... Ovaj, 2000 ili, ili 1991. pravio, a ovo ovaj, je rođen 1770. To je taj period, ovaj, Ajde, Mozart, što je lagani stil. E, pre svega, da li znaš da se snima ponovo film o Mozartu? On je bio, je, sam on reči, je bio reči, sjajan. Sad reći ću jednu stvar. Ja nisam filmski kritičar, ja nisam, ali kada se radilo o Mozartu, nešto sam ipak sa svojim iskustoma i preko svog oca dosta čitao i saznao nešto, nešto čega nije tad bilo na Googleu i šta ja znam. Kada sam ja gledao film e, ovoga Miloša Formana i kad sam vidio onako imbecilno smejanje eh, eh, lika Mozarta, ja sam rekao, ljudi, tad sam ovako rekao, to, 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 to nije moguće, eh, Salieri, prikazan kao Bog. Kao gospodin. Gospodin, kao bog, ne, da, da. ako je lud, ali kao Bog koga jeste ovaj... Ali je kao šarlatan. Ne, pa dobro, pa sam nisam pa menjen Čekaj, ne, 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 šarlatan genije. Ali ne, ne, kako bi ne šarlatan, kako bi izraz... Ali to nekako pridobio e, ne, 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 je simpatije. Formano Mozart, kako jeste pridobio simpatije naša. Pazi, Žikov, kao da me neko čuo, ja sam tad ovako pričao u društvu, ali neko je zamerio baš te sekvence i nešto, ovaj, da sad ne imitiram... A meni je to si Kako se sme... To, što je bio on? Po ženske jurio i to, po ženskog. To je u redu sve, ali neki momenti su ga predstavili kao da je de, dečko sa posebnim potrebama. Mm. Tako ispada, izvini. Na prvim momentima tako. Ne, to je majestrala, da... majestralan film. Varano. Pa jeste li se snima ponovo? Ponovo znači. To će... sam, to sam Gde to neće sam... biti tog zaraznog smeha? Pa ne zaraznog, ali čekaj, Mozart jeste bio velo, verovatno i nevero, poletan i da se... Ja razumem, ali ko je tražio onakav, onakav... Sme, ono nije Ja verujem da se niko u tom veku nije tako sveo. Ej, nekaj se nama, maestro, da, da čujemo k'o nas javlja. Halo? Dobro jutro. Dobro jutro, draga naša. Hvala naše. tako ovde. Hoću da se zahvalim Andriću za četiri ulaznice za novogodišnji koncert. Dogodine Bože zdravlje, kupiću ih. I samo da kažem, sve ovo što priča o Beethovenu, svaka čast i da ga zamolim, ako može, kada bude koncert, da opet te neke anegdote iz Beethovenovog života ispriča dok bude sljedeća ovaj, muzička numera. Mnogo je lepo ispričao i tako da obnovimo gradivo iz škole koji smo učili o Betovenu. Svaka čast i veliki pozdrav. Hvala. Hvala. Hvala, Hvala. Hvala još neku anegdotu. Betovenu u pa koncertu? Da, pa ne, ne. Ovaj... A to komponovanje. E, Svega sam da odgovorim, gospodje, izvini, e, Žiko, e, znate šta, neću ja pričati, to će možda konferansa, ali čudi me, to je više manje poznato. E sad, moram da se setim moga oca, ne volim to da radim u medijima, ali verujte... Moj otac koji je i školovao kao profesor muzike u gimnaziji, Stefan Strebac ili tada prva Niška gimnazija, svi današnji ovi vladari u Nišu su, bar ne svi, ali je 80% prošli ovaj, par njegov. I kako je on? Ja sam to uh, naučio od njega. On je privlačio ovaj, Decu da zavole muziku anegdotama Jer suvoparno reći Beethoven je rođen tu i tu Napisao je devet simfonija ovaj, uvertire, je četiri šte? Razumete, on je uvijek gledao I sećam se Ja sam to negde žiko Imao jednu knjigu, mm -hmm. anegdota o muzici. Srce me boli, ne mogu da je nađem Dosta imam u glavi, ali Ne mogu Ali to što sam rekao Uz dužno poštovanje Mozarta Betoven je snažni. Kad kažem snažni kao, ajde da, da, na, da oporedim, ovo je karton, ne sad ja da, da ne pogrešim komparaciju, meko, ne, ne a ovo je drvo čvrsto. Beko, Beethoven je čvrst u stvaralaštu, težak. Evo sama ta misa solemnis. Ja kažem deci, deco, ona je jača i teža od rekvijema Mozartovog i Stabat Mater prošle, zajedno, objedinjeno. Kad kažem teška, ona će publiku držati sve vreme a, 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 ovako, pažu. ali kako sad... Možete da kažete, mjestre, imamo... ovako, ajmo, ajmo možemo mogu... ovako, Mozart, to su Beatlesi, Beethoven, to su Rollinsonsi. Ono meko, fino. Za široke narodne mase. Pa masse, dobro, animal, može, ali ja bih rekao, i tako dalje, ili recimo a Emerson. A se žestoko, čvrsto i Emerson, tako. Emerson, Lakey Palmer i tako. Hey. Dobro, pa slušali smo mi sve te stvari. Prošao sam ja, čak sam i komponovao zabavnu hey. muziku i festivalsku, ali nisam bio i ime. Bili su mi pesme i na festivalu i tako. Ma dobro, pa može ta komparacija, ali nemoj da se lažem. Pazite, ali svaki, svaki na planeti zemlji zna Bach, Beethoven, Mozart ne mora ništa. I Chopin. Bravo. Kao najbolji pijanista. Tako je, baš tako. Jeste. Ali Mozart, mnogi Beethoven, ne znaju, Šuman bak, je bio pijanista. Šo, šo, ali jesi čuo Koje? čuo ovo? Koje? Čuo, ovo? Koje? koje? Da gospodin Đoković dovodi Lolu Astanovu. a Stanovu. A u šta li će da kaže njegova supruga Jelena? Meni je to jako čudno i je Lola izgleda. Astanova, slušajte. Lola ja, Astanova izgleda četate, božanstveno. Čekajte, ja sam, da me ne shvati na medijima pogrešno, ali nemoj da se lažemo. Lola Stanova je svojim erotičnim vizuelnim nastupima, ako tako, znači, tako analiziramo, uspela da privuče milijonsku, ajde da kažem, ne milijardersku, ali milijonsku publiku onih koji nikada ne bi slušali, jer on ima vrsnu tehniku. I njeni, da kažem, i spotovi na YouTube-u i, i na Instagramu, ništa tu nema vulgariteta, nema. ali da je devojka zgodna, jeste. <sukain> I čak evo bio je nešto da je Kobajagi Đoković svira, a oni su u jednom salonu klavira, Đoković, ono, playback, naravno, i tako. I čuo sam na televiziji da će dovesti u Srbiju. Jeste, jeste. A, a, dolazi Nemanja Radulović. I ona i ne znam ko. A što se tiče, izvini, zbog Lola Stanova. tako. da. A što se tiče Lola Stanove, Hauser, zašto ga je ostavila Jelena Rozga ili on Jelenu Rozgu, To je čovek, mogu da kažem, Dasa koji sa svim ženama i svim solisticama ima jednu harizmu i u samom nastupu i sve. Ali pazite, najgore ako neki osrednji umetnik a, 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 hoće sa nekim estradnim ponašanjem da privuče, to je onda dno dna. Ali poput Lola Stanova, Lola Stanove, Hauzera, koji e, svira kao i bolje nego Miša Majski, to je najčuveniji violončelista, onaj sa dugom kosom, već je on stari. Ako sa tim nekim efektima, da kažem estradnim, to ne sme da se povredi, onda to, onda to samo može da privuče i onoga koji ne bi slušao. Pa ajde ću da gledam. Muškarci koji nikad ne bi... Oni će da gledaju. Izvinite, slušat će Lolo Stanovu i gledat će njene noge. E, a to je, to je fakat. Ja. A ništa nije, ništa nije bezobrazno. Mnogo je jače od mnogih realitija i ono što gledamo i slušamo. Tako je. To je. Maestro, drago mi je smo podelili vreme. Baš smo se lepo ispričali, tamo najavili kontakt. Samo nam reci, prosto ne mogu da, da, da ne pitam kako prođe ovo vreme. Prežive smo kod kuće. Pa prežive smo. Ja sam, ne, smo ja, sam Žiko, ja sam Žiko u tom vremenu pa evo sad, baš ako mi dozvoliš na kraju da kažem, može, može. uspeo da napravim a, 18 kontakata, stotine kontakata, 18 ugovora preko mesenđera, Whatsappa, e-mailova i šta ja znam. I tako da će 17. januar, što kaže ova gospođa Ana, kako se zove, što se... Lala Takov. Da. A, koncert će sada ovoga puta novogodišnji biti čak 17. januara jer ću pustiti da prođe i onaj u Beogradu pravoslavni 14. januara. E, Razumiješ, da sve prođe. I ja ću imati na koncertu 18 solista iz 12 zemalja sveta sa pet kontinenta. Ako mi neko kaže da je to viđeno, prosto nisam znao, počeo sam, znate da je bilo osam, pa 12 veličanstvenih, pa je bilo 11 prošle godine, sad 18. Mislim, to je, naravno, to je revijalno karaktera i znaju svi, svako otpeva po jednu pesmu i onda svi zajedno. Ali evo, ove godine, to ajde da kažem, ali što da ne, da ne najavim. Prošle godine smo imali We Are The World, We Are The Children, onu čuvenu uh, himnu mira Michaela Jacksona. Ove godine ćemo imati uh, boemsku rapsodiju, Da, znači bojamska rapsodija sa, uh, žen, sa svim, sa ženskim i muškim glasovima biće otpravljena. Tako da je, eto, da spoji malo taj pop i tu klasiku i mislim da, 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 da sve više pridobio muziku. E, samo dozvoli mi ovo da se osvrnem na Vučićevo gostovanje i Vučićeve reči, a to je i naš gradonačenik potvrdio, da je niš e, e, željan uspeha gladan uspeha, ali ne samo u ovoj inovativnoj tehnologiji, IT tehnologiji, start-upu i što ja znam, nego sve. To radi i Nišvil. U redu i Nišvil. Nišvil je među deset najvećih evropskih festivala. Eto i taj novogodišnji koncert. I ovo što ja radim na bubnju, opet ponavljam, To je jedinstveni koncert pre Beogradske filharmonije započet. Beogradska je 2017. Ja sam započeo 2016. Da bude besplatan za javnost, a da košta grad da bi se svim strukturama, socijalnim strukturama, omogućilo da se kulturno uzdižu. Tako da su to stvari, niš treba da ide napred. I ja, ja se i borim, i željam sam uspeha ne svog ličnog, nego uspeha svih članova Srpske omladinske filharmonije koji u Nišu promovišu grad Niš i Srbiju. Hvala, mestra. Završamo ovaj drugi sat, u stvari, ovaj, počeo treći sat, 9 sati, 5 minuta, uskoro sa nam u studiju, dekan Mašinskog fakulteta, pričat ćemo o zanimljivim stvarima, koliko im znači naučno-teknološki park, kako se spremaju za polaganje ispita, kako funkcioniše sada Mašinski fakultet, ali tu je mnogo praktičnih, inovativnih i novih stvari koje dolaze sada sa ovog prestižnog Niškog fakulteta. Vratio je mašinski staru slavu koju je imao tamo 70. i 80. godina. Nije lako bilo, ali eto i to se desilo. Pa ponovo, grad tehnike, elektronike, mašinstva, bit ćemo ponovo. Sad, možda ne onako kako je nekada bilo, ali bit ćemo. U nastavku muzika, e, to je nešto što smo zaboravili, zabranjeno pušenje 1997. godina. Žene nam se vukota.